U Vrbasu je ostvaren odličan rezultat. Grupa građana Slobodimo Vrbas danas je osvojila 27% glasova građana opštine Vrbas. Kampanja je bila odlična, jeste da je izlaznost bila mala, da je izlaznost bila veća, sigurno bi rezultat i bio bolji. Tome je sigurno doprinela kampanja određenih političara iz Beograda koji su se zalagali za kampanju bojkota, tako da je to jedan od razloga što je određeni broj birača ostao kući. Ali lista je ostvarila odličan rezultat, imamo 10 odbornika u budućem sazivu Skupštine opštine Vrbas i ono što je posebno važno naglasiti jeste da je lista Srpske napredne stranke sa svim svojim koalicijnim partnerima u odnosu na izbore 2023. godine u decembru osvojila 3000 glasova manje ili 20% glasova manje birača. To je jedan pokazatelj da narod u Vrbasu ne veruje više Srpskoj naprednoj stranci i da sam apsolutno ja i sve moje kolege iz Grupe građana Slobodimo Vrbas danas apsolutno uverene da ćemo mi u nekom narednom periodu osvojiti vlast u Vrbasu.